Nakon niza problema tehničke prirode i odlaganja izgradnje nove ulice u centru Stare Pazove, na potezu između ulice Ćirila i Metodija i ulice Vladimira Hurbana, došlo se do završne faze radova koji su počeli krajem marta meseca. Postavljaju se behatovom ploče na parkinge, na trotoare, urađeni su novi slivnici, novi ivičnjaci, postavit će se, ostalo još da se postavi novo zelenilo, kandelaberi, da se razvuče rasveta za njih, kao i da se provuku kablovi za električnu energiju. Nije na odmet napomenuti koliko je direkcija zajedno sa opštinom izdvojila za ovaj projekat. Oko 18 miliona dinara je izdvojeno za ovaj projekat. Mi očekujemo da će završetak radova biti negde polovinom meseca juna. Ovim radovima će se rasteretiti ulica Vladimira Hurbana i značajno smanjiti gužve koje nastaju zbog blizine vrtića i doma zdravlja, što je svakako od velikog značaja za stanovnike Stare Pazove, kao i svih učesnika u saobraćaju koji taj pravac koriste.